Poštovani gledalci, želimo vam dobro jutro iz studija Herceg televizije, 8:31. Pred nama je novo izdanje jutarnjeg programa za ponedjeljak 23. maj. Evo, vjerujemo da ste za vikend koji je iza nas uspjeli da se odmorite i da ste spremni za nove radne pobjede, budući da smo tek na početku radne sedmice. Petak nam je prilično daleko sa ove tačke gledišta. A i ovoga jutra za vas smo pripremili različite sadržaje, stoga eto, preporučujemo vam da ostanete sa nama i prvu jutarnju kafu popijete upravo uz program Herceg televizije. Toplo u Trebinju ovoga jutra, 18 stepeni, nešto niža temperatura je u ostalim opštinama istočne Hercegovine, ali također toplo je i uobičajene temperature za ova doba godine. A kakve su to vremenske prilike koje možemo očekivati, detaljnije slušamo u prognozi meteorologa. Jutro pretežno oblačno sa slabom kišom u većini krajeva osim na jugu. Poslije podne prestanak padavina i postepeno razvedravanje od sjeverozapada ka ostalim krajevima uz više sunčanog vremena. Tokom večeri pretežno vedro i suvo vrijeme. Minimalna temperatura vazduha od 13 stepeni Celzijusa do 19, u višim predjelima od 10 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 22 do 28, u višim predjelima od 17 stepeni Celzijusa. Prelazak fronte iznad naše zemlje mogao bi kod osjetljivih osoba dovesti do jačanja tegoba vezanih uz njihove bolesti. Od meteopatskih reakcija na promjenu vremena moguće su malaksalost, glavobolja i nervoza. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima, posebno u toplijem dijelu dana. Opšta slika postepeno će se poboljšavati sa poslijepodnevnim i večernjim satima. Sutra ujutro i tokom dana sunčano i vrlo toplo vrijeme uz promjenljivu oblačnost. Poslije podne je moguć poneki izolovani pljusak u planinskom pojasu. Minimalna temperatura vazduha od 14 do 19, u višim predjelima do 11 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 27 do 33, u višim predjelima od 21 stepen Celzijusa. A kada već govorimo o vremenu, bitno je spomenuti da je danas žuti meteo alarm zbog grmljavine upaljen gotovo u svim krajevima Bosne i Hercegovine, osim u Trebinju. Na području Republike Srpske lokalne grmljavine očekuju se do 13 časova, objavljeno je na sajtu Meteo Alarm. Za Livanjsko i Tuzlansko područje žuto upozorenje na snazi je od 12 do 17 časova, na području Bihaća od 12 do 15 časova, Mostara od 13 do 16 časova, a Sarajeva od 12 do 18 časova. Žuti meteo alarm upozorava na potencijalno opasno vrijeme. Eto, građani Trebinja mogu udahnuti, dakle, ovo ne važi za naše sugrađane. A nakon vremenske prognoze slijedi i servisna informacija o radu dežurnih gradskih službi. Što se tiče snabdjevanja grada Trebinja vodom, ono je ovog jutra uredno. I snabdjevanje grada električnom energijom je također uredno i za danas nema najavljenih isključenja niti radova na elektro mreži. U hitnoj medicinskoj pomoći obavljeno je 33 pregleda u ambulanti i 12 intervencija na terenu. U Trebinskom porodilištu, nažalost, nije bilo novorođenih beba. Vatrogasci su iza sebe imali mirnu noć, oni u protekla 24 časa nisu imali niti jednu intervenciju. Što se tiče puteva u Hercegovini, oni su ovog jutra prohodni, saobraćaj se odvija redovno i bez zadržavanja. U policijskoj upravi Trebinje u protekla 24 časa evidentirano je jedno narušavanje javnog reda i mira u Bileći. Temperature izmjerene u 7 časova imaju sljedeće vrijednosti: u Trebinju najtoplije 18 stepeni Celzijusa, u Bileći 15, u Nevesinju 13, a u protekla 24 časa palo je 9,5 litara kiše po metru kvadratnom, u Gacku 11 stepeni i na planinskom prevoju Čemerno ovoga 23. maja izmjerena je temperatura od 13 stepeni Celzijusa. A u nastavku našeg jutarnjeg druženja putujemo putevima Srpske da vidimo kakvo je stanje ovog jutra. Na većini puteva u Republici Srpskoj uslovi za vožnju su povoljni. Kraći zastoj i sporije kretanje je moguće na mjestima gdje se izvode radovi, pa vozače pozivamo da na ovim mjestima voze sa povećanom pažnjom. Zbog radova obustavljen je saobraćaj na magistralnom putu Banja Luka Prijedor, dionice Lamovita Ivanjska i preusmjeren na lokalni put Lamovita Bistrica Ivanjska. Na istom
putnom pravcu. Radi uključivanja i isključivanja mehanizacije koja je angažovana na izgradnji autoputa, saobraćaj se odvija uz izmijenjen režim vožnje na dijelu Prijedor-Kozarac. Zbog opasnosti od pojave klizišta na regionalnom putu Stari Ugljevik-Glavičice u rejonu Starog Ugljevika potpuno je obustavljen saobraćaj za sva vozila. Na putu Rudo granični prijelaz Uvac zbog oštećenja mosta zabranjeni saobraćaj za teretna vozila maksimalnog osovinskog opterećenja preko 10 tona po osovini, dok je za ostala vozila brzina kretanja na mostu ograničena na 20 km. U Federaciji Bosne i Hercegovine zbog izvođenja radova za saobraćaj je zatvorena preticajna traka od naplatnog mjesta Sarajevo Sjever do petlje Sarajevo Sjever. Saobraćaj je preusmjeren u voznu traku. Radovi se izvode i na vijaduktu Klopče na dionici Zenica Sjever Zenica Jug, gdje se saobraća preticajnom trakom, dok je vozna traka zatvorena za saobraćaj. Na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraćaj se odvija na izmjenično jednom trakom, dok u noćnim časovima od 22 do 6 časova saobraćaj se potpuno obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Zbog aktualnih radova izdvajamo i puteve Konjic Jablanica, Donji Vakuf Travnik, Žepče Zenica, Ripač Dubovsko, Šamac Orašje i Stolac Hutovo. Na graničnim prijelazima ovoga jutra zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javio se Željko Jovetić. Hvala kolegama iz Automoto Saveza koji su nam i ovoga jutra poslali detaljan izvještaj o stanju na putevima. A vrijeme je i da prelistamo dnevnu štampu i vidimo koji su to naslovi koje možete čitati u današnjim izdanjima Večernjih novosti i Glasa Srpske. Što se tiče Večernjih novosti, za ponedjeljak 23. maj donose samo neke od sljedećih tema. Ekskluzivno Sergej Belorus, ratni izvještač iz Donbasa. Ukrajinu je u krv gurnula Amerika. Ukrajinske snage, običan svijet. Civile na istoku drže kao živi štit. Ruske pregovarače u Harkovu masakrirali na najstrašniji način. Studirao sam sa osnivačem Azova, Bjelecki je osuđeni kriminalac. Više o ovoj aktualnoj temi čitajte na stranama 10 i 11. Novi skandalozan potez Hrvata. Zagreb opet Vučiću prijeti optužnicom. Boli ih istina o zločinu na Petrovačkoj cesti. Hoće da blokiraju pregovore Beograda sa Briselom. Više o ovoj temi čitajte na strani broj 2. Doktor Milanko Šekler o bolesti zbog koje paniče u svijetu. Majmunske boginje nisu velika prijetnja. U Beogradu odata počast doktoru Zoranu Stankoviću, povorka sjećanja u čast čuvenog srpskog patologa. Evo jedne sportske teme, bez drame u posljednjem kolu Superlige. Zvijezdi ponovo titula. Ovu sportsku temu čitajte na strani broj 40. U Glasu Srpske 23. maja čitajte. Kakve posljedice bi mogla da izazove velika podrška kandidaturi Denisa Bećirovića za člana predsjedništva BiH? Bošnjaci Komšiću izmiču fotelju. Više o ovoj temi čitajte na strani broj 3. Za popis poljoprivrede ni nakon više od 6 decenije još nije sve spremno. Struka uradila dio posla na potezu politika. Strah od zaraze, koronom prošlost. Po vakcinu dolaze samo zbog putovanja. Srpska po hitnom postupku namjerava da pojednostavi proces zapošljavanja državljana drugih zemalja. Radna dozvola strancima za 15 dana. Ovu temu čitajte na strani broj 5. U današnjem izdanju Glasa Srpske čitajte i jedan intervju. Mirko Mikić, trener rukometaša borca novih šampiona Bosne i Hercegovine, teško ćemo ponoviti ovakvu sezonu. Marko Šelić, Marcello, muzičar i pisac za Glas Srpske. Prije seciranja društva moraš prvo secirati i sebe. Više o ovoj temi čitajte na stranama 14 i 15. U petak je otvorena nova ljetna turistička sezona grada Trebinja. Povodom ove manifestacije upriličena je svečana večera sa bogatim kulturno-umjetničkim i zabavnim programom. Na manifestaciji prije prisustvovao veliki broj turističkih organizacija iz zemlje i regiona, te je premijerno predstavljen i novi turistički spot turističke organizacije Trebinje pod nazivom Trebinje, grad koji volite.
U Trebinju je sinoć zvanično otvorena ljetna turistička sezona grada Trebinja u okviru dvodnevne manifestacije koju je organizovao grad Trebinje i gradska turistička organizacija. Ovoj svečanoj manifestaciji prisustvovali su predstavnici gradske uprave kao i mnogobrojne zvanice iz regiona, ali i predstavnici medija. Tim povodom svim prisutnim gostima su se obratili gradonačelnik Trebinja i direktor turističke organizacije Trebinja. Dame i gospodo, uvaženi gosti, dobrodošli na zvanično otvaranje turističke sezone koju Trebinje i ove godine dočekuje spremno, sa bogatim sadržajima od kojih će se neki po prvi put održati u gradu Dučića i Platana. Pokazatelji za prva četiri mjeseca ove godine govore da će 2022. godina biti bolja nego prethodna, ali i da ćemo ostvariti bolje rezultate nego u rekordnoj 2019. godini. Turizam je jedna od tri grane na kojima zasnivamo naš razvoj i koja je kao takva dio strategije razvoja grada Trebinja do 2027. godine. Večeras smo se okupili kako bi poslali snažnu poruku javnosti da Trebinje spremno i složno ulazi u predstojeću ljetnu turističku sezonu. Struktura naših gostiju sa dva nacionalna parka i 11 turističkih organizacija iz regiona koje su velikodušno prihvatili poziv da uveličaju našu manifestaciju potvrđuje nam da grad Trebinje i naša ustanova predano radi na promociji Trebinja, ali i cijele Republike Srpske. Na svečanoj manifestaciji otvaranja ljetne turističke sezone prisustvovali su i predstavnici turističke organizacije Istočno Sarajevo, Budva, Herceg Novi i Valjevo, ali i direktor turističke organizacije Republike Srpske. Mi svi znamo da je grad Trebinje jedna od najposjećenijih destinacija u Republici Srpskoj. Mi imamo također podatak da je grad Trebinje uplatio u prethodnoj godini najviše boravišne takse od svih opština i gradova i također mi smo došli da podržimo zajedno sa našim turističkim organizacijama Republike Srpske, zajedno sa turističkim organizacijama iz regiona i našim nacionalnim parkovima. Ovo je početak sezone, međutim, ja moram da kažem da u Trebinju nikad nije ni prestala sezona posjeti turista, ovo je samo najava. Ja mislim da grad Trebinje ima i tekako da pokaže, kao što smo do sad primijetili od turista koji se dolazi, uvijek se rado vraćaju u Trebinje. Turistička organizacija opštine Budva i turistička organizacija opštine Trebinje su nedavno potpisale protokol o saradnji i zaista smo ponosni na tu saradnju i radujemo se našim budućim zajedničkim projektima. Također moram reći da nam je čast što smo gosti ovdje večeras. Uživamo u ovoj večeri i drago nam je što imamo priliku da budućih nekoliko dana uživamo u vašem gradu, a i nadamo se i čekamo vas u Budvi ovog ljeta. Pa ja sigurno neću reći ništa novo kada ću pomenuti da je Trebinje jedan grad u ekspanziji u posljednjih nekoliko godina i to je jedna činjenica i jedan talas koji svakako treba iskoristiti kada je u pitanju turistička organizacija Herceg Novog i uopšte grad Herceg Novi. Kao pobratimski gradovi, kao gradovi koji su jedan drugom najbliži, svakako je važno njegovati i unapređivati saradnju na svim poljima, pa tako i u oblasti turizma kao naše glavne grane privrede. Ja siguran sam da u značajnoj mjeri i turizam u Trebinju zauzima jednu značajnu poziciju. Svakako da imamo odličnu saradnju, svakako da želimo najuspješniju sezonu, evo koju smo čuli i u najavi i od gradonačelnika da se očekuje bolja sezona 2019. Mi imamo iza nas najuspješniju zimsku turističku sezonu i to ćemo svakako poželjeti našim kolegama iz Trebinja da i oni ostvare sve ono zacrtano. U okviru sinošnje manifestacije predstavljena je i nova ljetna promotivna kampanja turističke organizacije Trebinje pod nazivom Grad koji volite. Za sve prisutne zvanice nakon oficijalnog dijela upriličena je svečana večera kao i bogat kulturno-umjetnički zabavni program. Prisutni su mogli da uživaju uz igru i pjesmu kulturno-umjetničkog društva Alat svi slavljen Trebinje, a za ostatak večeri još bolju atmosferu zadužen je bio popularni trebinski Paradiso Band.
na jednom mjestu. Mali i veliki kućni aparati, računari, računarska oprema, fiskalne kase te softverska podrška. Kupovina na rate te mnoštvo drugih pogodnosti i sniženja. Posjetite našu web stranicu www.eponuda.ba ili nas kontaktirajte na broj telefona 059-272-010. Kombinuj usluge interneta, televizije i telefonije i iskoristi super popust na pretplatu. Vaš Elta kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. U butiku Upeko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Osam časova 53 minuta, mi još jednom želimo dobro jutro svima vama koji ste sa nama i ovoga jutra, a mi dalje govorimo o turističkoj sezoni u Trebinju koja je otvorena proteklih dana. A u okviru dvodnevne manifestacije otvaranje ljetne turističke sezone grada Trebinja u subotu je u Dučićevoj ulici upriličan svečani program te mini sajam, dječji karneval kao i bogat kulturno-umjetnički program. Za manifestaciju je završena koncertom Dejana Petrovića i Big Benda. Mi vjerujemo da ćemo imati uspješnu ljetnu turističku sezonu. Grad Trebinje i turistička organizacija grada Trebinja organizuje manifestaciju svečano otvaranje ljetne turističke sezone koja će se održati danas u periodu od 10 do 14 časova. U sklopu manifestacije imat ćemo raznih sadržaja i dešavanja različitog karaktera. Sve je zamišljeno kao mini sajam, skup turističkih organizacija i subjekata iz regiona sa kojima Trebinje intenzivno sarađuje. Dakle, ovdje danas imamo 11 turističkih organizacija, 2 nacionalna parka sa ciljem promocije njihove turističke ponude građanima Trebinja, ali i posjetiocima koje očekujemo danas ovog vikenda. Prema programu manifestacija koja se održava u ulici Jovana Dučića imat ćemo svečani program koji obuhvata promociju gostujućih turističkih organizacija u sklopu promotivnih brendiranih štandova. Imat ćemo raznovrstan kulturno-umjetnički program, dječji karneval, a u sklopu večernjeg programa imat ćemo koncert popularnog Dejan Petrović Big Benda sa početkom u 21:30. U sklopu prema programu manifestacije predviđeno je i predstavljanje nove ljetne promotivne kampanje turističke organizacije grada Trebinja koja nosi naziv Grad koji volite. Želim svima dobar dan i početak uspješne letnje sezone, zaista jedan srdačan doček u gradu Trebinju. Turistička organizacija Valjevo će danas ovdje u Dučićevoj ulici predstaviti svoje turističke potencijale, svoju gastronomiju, svoje pisce, znači svoje, da kažemo, manastire, Valjevske planine. Imamo i bogat kulturno-umjetnički program koji smo pripremili na Bini. Tu su naši umjetnici, kulturno-umjetničko društvo i
Izvor, zatim tu je muzička škola Živorad Grbić i zaista ono što je bitno jeste da turistička organizacija je potpisala i protokol o saradnji sa turističkom organizacijom Trebinja i ova saradnja je neki znak da smo sve više i više razvijemo tu saradnju u smislu razmene turista kako u Valjevo tako i Trebinje. Inicijativa za povezivanje hercegovačkih opština u turističkoj ponudi potekla je od Hercegovaca koji žive u Vojvodini. A koliko bi to značilo za manje opštine, rekao nam je i načelnik opštine Gacko, Ognjen Milinković, sa kojim smo i razgovarali. Povezivanje hercegovačkih opština je recept za uspjeh i podizanje turističke ponude i u manjim opštinama. Što se tiče turizma, Trebinje je kod nas prednjači i Trebinje je tu zaista dobilo jednu novu dimenziju, došlo do jednog baš zapaženog nivoa. Ono što mi možemo jeste da organizujemo naše turističke ponude ovdje i da ih vezujemo za Trebinje. I već u nekim razgovorima mi smo sa određenim, pogotovo turističkim organizacijama iz Vojvodine, razgovarali na temu da Hercegovinu čitavo damo kao cjelovitu turističku ponudu, čitavu istočnu Hercegovinu, dio zapadne Hercegovine, to što kažem gravitira nama, Žitomislić, crkvu Mostaru, Prebilovce i tako dalje, i da to uvežemo u jednu cjelinu i ponudimo kao jednu turističku ponudu. Znači, to je ono što mi ne možemo bez uvezivanja i ne možemo mi sami u Gacku. Inicijativa za povezivanje hercegovačkih opština je potekla od Hercegovaca koji žive u Vojvodini. Kad kažem naši ljudi, to su ljudi koji su porijeklom sa ovih područja, koji žive na području Vojvodine, prije svega Novi Sad, Zrenjanin, Subotica. Ovdje kod nas je nedavno boravio u Hercegovini jedna njihova delegacija, tu je bio i gospodin Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam. I oni su došli sad na tu ideju da mi se uvežemo u jednu turističku cjelinu. Jeste da smo mi imali ideju da se vezujemo za Trebinje, da pokušavamo turisti koji posjete Trebinje, posjete i Visočje ove opštine, pogotovo Čemerno i tako dalje, planinske domove, planinarenje, da ponudimo to kao jednu cjelinu. Međutim, gospodin Ivanišević i delegacija iz Novog Sada je predložila da to malo bude i konkretnije i da se malo uvežemo. I već smo napravili određene korake sa ostalim načelnicima iz istočne Hercegovine. Malo jeste, da kažem, i komplikovanija procedura, ali ići ćemo u tom smjeru. Milinković je podsjetio da je turizam u Gacku bio razvijen na određenom nivou, ali da su ratna događanja ipak učinila svoje. Imamo devastirane turističke objekte i turističku ponudu, to moramo da obnavljamo, to je jedan veliki potencijal u kome može da ide, u kome možemo da vidimo napredak, ostvarivanje određene i dobiti kako za stanovništvo, tako i za opštinu. I moramo ići u tome pravcu. U prethodnom periodu načelnik Gacka je o kulturnoj i turističkoj saradnji razgovarao i sa načelnikom Nikšića. Mi smo se povezali sa opštinom Nikšić, oni također mogu da se vežu za primorje svoje. I ako napravimo tu neku konekciju između Gacka i Nikšića i ono što možemo zajedno da organizujemo, da pravimo neke kulturne manifestacije i da i to ponudimo kao jednu zajedničku turističku ponudu, to bi zaista bilo lijepo. Razgovarali smo na tu temu, razgovarali smo već o mogućnosti organizovanja nekih književnih večeri ovdje u manastiru u Goliji na samoj granici Gacka i Nikšića. Ja ću je nazvati administrativna linija Gacka i Nikšića. Prvi čovjek Gacka je najavio da će u narednom mjesecu u ovoj opštini početi kulturno-sportsko ljeto, manifestacija sa kojom su počeli prošle godine kako bi obogatili ljetnu ponudu ove hercegovačke opštine. Evo i jednog obavještenja za sutra. Naime, Srpsko udruženje Ćirilica iz Trebinja obilježit će sutra Međunarodni dan slovenske pismenosti 24. maj. U sabornom hramu na liturgiji bit će prelomljen slavski kolač u časti slavu svetih Ćirila i Metodija. U galeriji kulturnog centra sutra će biti organizovano predavanje protojereja Stavrofora doktora Darka Ristova-Đoga na temu Zimonjića zavjet, otpor i žrtva u srpskom identitetu.
Ovo predavanje bit će organizovano u 20 časova. A mi nastavljamo dalje. U narednim minutama našeg druženja upoznaćemo vas sa poslovnim ponudama na području Hercegovine koje donosimo u saradnji sa portalom mojposao.ba. Kovinoplastika d.o.o. traži komercijalistu na terenu. Lokacija Tuzlanski kanton, Hercegovina. Broj izvršilaca 1. Datum objave 9. maj. Trajanje oglasa 15 dana. Energy Commerce d.o.o. traži kuvara. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 11. maj. Trajanje oglasa 30 dana. Mikrokreditno društvo Mikrofin d.o.o. traži stručnog saradnika za pravne poslove. Lokacija Mostar. Broj izvršilaca 1. Datum objave 12. maj. Trajanje oglasa 19 dana. Sport Vision d.o.o. traži trgovca prodavača u maloprodajnom objektu. Broj izvršilaca 9. Datum objave 29. april. Trajanje oglasa 29 dana. Motorex d.o.o. traži prodavača autodijelova, broj izvršilaca 19, datum objave 26. april, trajanje oglasa 30 dana. GP Barbarić d.o.o. traži tesara zidara, lokacija Mostar, broj izvršilaca 3, datum objave 6. maj, trajanje oglasa 30 dana. X Express d.o.o. traži kurira, lokacija Sarajevo, Biljina, Prijedor, Trebinje, Mostar, Banja Luka, Travnik, Gradiška. Broj izvršilaca 8, datum objave 27. april, trajanje oglasa 30 dana. Univerzalno premium d.o.o. Brčko traži trgovca, lokacija Mostar, Prijedor, broj izvršilaca 5, datum objave 12. maj, trajanje oglasa 29 dana. Media Market d.o.o. traži prodavača servera računarske opreme, lokacija Mostar, broj izvršilaca 2, datum objave 9. maj, trajanje oglasa 30 dana. I novine BH d.o.o. traži prodavača u kiosku. Broj izvršilaca 26, datum objave 28. april, trajanje oglasa 30 dana. 9:19, evo jedne vijesti koja nam dolazi iz Nevesinja. Naime, plesni i cheerleading klub Let's Dance iz Nevesinja osvojio je 5 zlatnih medalja na 3. internacionalnom festivalu u modernim plesovima koji je održan u Mostaru. Članovi Nevesinskog kluba su izveli 5 koreografija i sve su nagrađene najsjajnijim odličima. Na pobjedničkom tronu našli su se i mini i kadetski pom tim i juniori u 3 plesna stila. Festival u Mostaru okupio je 1723 plesača iz 5 zemalja svijeta koji su se predstavili sa više od 2300 koreografija pod budnim okom 12 internacionalnih sudija. Takmičenje je organizovao plesni studio Mo Stars. Evo, čestitke svakako nevesinskim plesačima, a mi dalje u duhu aktivnosti u nastavku našeg jutarnjeg druženja donosimo vam novi set vježbi koje je za vas pripremila fitness instruktorka Maja Nožica. Dobro jutro. Treningom možemo da utičemo na gubitak potkožnog masnog tkiva. Također, usmerenje treninga može da bude i dobijanje mišićne mase, pa samim tim i mišićne snage. Međutim, jedan od ciljeva treninga može da bude i unapređenje nekih naših motoričkih i funkcionalnih sposobnosti. Jedna od motoričkih sposobnosti je i agilnost. Agilnost se odnosi na brzinu, hitrost, pokretljivost. Agilnost je zapravo sposobnost brzih promjena pravca kretanja našeg tela. I upravo će agilnost biti tema naših narednih jutarnjih vežbi.
9:25, mi smo polako došli do kraja današnjeg izdanja jutarnjeg programa. Vašoj pažnji svakako preporučujemo naše vijesti od 16:30, gdje vam donosimo mnoštvo različitih informacija kako iz Hercegovine, tako i šire, a svakako za informaciju više tu je i sajt Herceg Televizije. Mi se sa vama družimo i sutra od 8:30, a do tada ostanite uz Herceg Televiziju. Do gledanja! Ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Novo partnerstvo. Nova motivacija. Nove mogućnosti. Svjetski standardi za našu mladost. Univerzitet Donja Gorica, powered by Arizona State University. Sve na jednom mjestu. Mali i veliki kućni aparati, računari, računarska oprema, fiskalne kase te softverska podrška. Kupovina na rate te mnoštvo drugih pogodnosti i sniženja. Posjetite našu web stranicu www.eponuda.ba ili nas kontaktirajte na broj telefona 059-272-010. Gledaj vrhunske digitalne TV kanale i iskoristi super popust na pretplatu. Vaš Elta Kabel.